Generalni sekretar Narodne partije Srpske Diko Cvjetinović izjavio da očekuje da će ova stranka sa koalicionim partnerima iz pokreta Uspješna Srpska i Prve SDS nakon opštih izbora imati poslanički klub u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ja ću se kratko osvrnuti da dosadašnji tok kampanje, prije svega na nivou Republike Srpske, Narodna partija Srpske je odlučila da u ovim izborima pravi samo jedan broj određenih tribina po regijama, a sve ostalo smo uspjeli u humanitarne svrhe, jer smatramo da u vremenu u kome živimo je mnogo neophodnije pomoći našim građanima nego da držimo više broj tribina. Narodna partija Republike Srpske za ovaj period od kada je osnovana može da se pohvali da širom Republike Srpske ima više od 40 opštinskih i gradskih odbora. U razgovoru sa našim sugrađanima dobijamo svakim danom sve veću i veću podršku i uvjeren sam da ćemo na predstojećim izborima ostvariti zacrtani cilj, da ćemo imati 3 direktna mandata, a da ćemo imati klub poslanika, to jeste 4 narodna poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. On je naveo da se kampanja odvija bez velikih okupljanja, ali se razgovara sa građanima o njihovim problemima i nude se konkretna rešenja. Uvjeren sam kada dobijemo njihovu podršku da ćemo u Narodnoj skupštini Republike Srpske zastupati njihove interese, prije svega našeg naroda i Republike Srpske. Narodna partija Srpske na predstojećim izborima koji se održavaju u nedelju izlazi zajedno u koaliciji sa pokretom Uspješna Srpska i Prvom SDS i mi kao koalicija podržavamo zajedničke kandidate za predsjednika Republike Srpske gospodina Milorada Dodika, za srpskog člana predsjedništva gospodin Željko Cvijanović. Cvjetinović je pozvao sve simpatizere i građane da dođu u srijedu 28. septembra na završni skup ove koalicije u Centru za kulturu u Bijeljini, gdje će predstaviti plan i program.